Morao je da ispuni zakonsku obavezu. Ana Ćurčić i Ivan Marinković danas imaju zakazano suočavanje u drugom osnovnom sudu u Beogradu. Njih dvoje su tokom celog leta žestoko ratovali, zbog čega Ćurčićeva odlučila da pokrene tužbu i sa Marinkovićem se obračuna na ovaj način. Marinković je jutarnjim časovima napustio rijaliti kako bi prisustvovao u procesu u drugom osnovnom sudu u Beogradu. Pored Ivana Ćurčićeva je tužila i Milano Kačavendi.